I normalno sve što je veliko, to i kvari ljude, velike pare kvare ljude, tako velike pare kvare i futbalere i trenere i težak i mnogo je težak posao zato što, ja mislim, posle droge, oružja i farmacija, futbol je četvrta grana u, u industrije koja donosi najveću dobit. I vi sami vidite koliko ko ko je sada Napravljamo tih i takmičenja i svega da bi se zarađivao veći novac i veći novac i veći novac. Sad imate, u, kraja, imate u Ligu nacija kad svi završe mm -hmm. prvenstvo igrači i kad su mm -hmm. svi jedno do da odmore dvije mm -hmm. nedelje, oni su ubacili recimo Ligu nacija da. pa se igra to. Uglavnom sve se vrti oko novca i zbog toga je futbol mm, postaje mi sve manje i manje simpatičan.